Zdravstveni sistem ogledalo je društva i države, a zdravlje najveći kapital i pretpostavka održivog razvoja. Ministarstvo zdravlja, sprovodeći politiku vlade Crne Gore, kao ključne reformske procese definisalo je podizanje kvaliteta zdravstvene zaštite za sve građane. U saradnji sa svim zdravstvenim ustanovama zauzeli smo proaktivan stav i krenuli u rešavanje nagomilanih problema iz prethodnog perioda. Nakon pandemije koronavirusa, koja je fokus stavila na zdravstveni sistem, ova administracija se uhvatila u koštac sa rješavanjem svih zdravstvenih izazova, a ima ih dosta. Postavljanje kvalitetnog, dostupnog i održivog zdravstvenog sistema s pacijentom u njegovom središtu i uslovima za rad dostojnim ljekarske profesije i medicinske doktrine, cilj je kojem težimo. Ponosni smo na investicije koje su obilježile godinu za nama. U zdravstveni sistem uloženo je preko 25 miliona eura. Postavili smo kamen temeljac za tri klinike, i to kliniku za mentalno zdravlje, kao i klinike za dermatovenerologiju i infektivne bolesti. Ove ustanove funkcionalna su cjelina kliničkog centra Crne Gore. Objekti u kojima su bile smještene ranije slika su i prilika višedecenijskog nemara prema zdravstvenom sistemu, zaposlenima u njemu, a posebno prema građanima koji su liječeni u uslovima nedostojnim čovjeka. Svi zdravstveni centri, od Ulcinja do Pljevalja, od Herceg Novog do Plava i Gusinja, svi biti pomognuti od strane vlade Crne Gore. Da vlada Crne Gore uz resorno ministarstvo, ali i nesebičnu pomoć resora financija drži zdravlje u vrhu ljestvice svojih prioriteta, pokazuje primjer izgradnje klinike za mentalno zdravlje koja je obećavana odavno, a tek sada istinskim naporima svih koji su učestvovali u ovom procesu gleda u izvjesne obrise buduće ustanove. Vrijednost radova za izgradnju i opremanje iznosi oko 6 miliona eura koji su obezbijeđeni iz kapitalnog budžeta. Pored savremenih uslova za liječenje odraslih, prvi put u Crnoj Gori u okviru nove klinike bit će i odjeljenje za dječju i adolescentnu psihijatriju u kojem će postojati mogućnost hospitalizacije maloljetnih lica. Izgradnjom klinika za infektivne bolesti i dermatovenerologiju odlučno je postavljen čvrst temelj za novi pristup zdravstvenoj zaštiti osiguranika, ali i kvalitetne uslove za rad ljekara i ostalog medicinskog osoblja. Izgradnju ovog objekta sa 8,5 miliona eura u potpunosti finansira Evropska unija. U cilju obezbjeđivanja efikasnije i kvalitetnije zdravstvene zaštite u saradnji sa Univerzitetskom klinikom Charité i Institutom Robert Koch iz Berlina, stvaraju se uslovi da Klinički centar Crne Gore bude regionalni centar za telemedicinu za Zapadni Balkan. Pokrenuta je i procedura za nabavku PET skener aparata, pa će se dijagnostika za koju su pacijenti do sada upućivani u inostranstvo obavljati u Crnoj Gori. U najvećoj crnogorskoj zdravstvenoj ustanovi tokom protekle godine počela je primjena brojnih dijagnostičkih, terapijskih i operativnih procedura. Puna posvećenost razvoju i unapređenju zdravstvenog sistema prioritet je svih prioriteta vlade Crne Gore i Ministarstva zdravlja. Ovoj vladi je cilj da uradimo ono što je najbolje za naše građane i na sjeveru i na jugu i u centralnom dijelu naše zemlje. Zato su na inicijativu ministarstva novim rješenjem bolnice u Beranama i Kotoru transformisane u kliničko-bolničke centre. I jedan i drugi imat će najsavremeniju medicinsku opremu od angiosale do magnetne rezonance, mamografa i ostalih sofisticiranih dijagnostičkih i terapijskih medicinskih aparata. U Beranama je već otvoreno rekonstruisano odjeljenje kardiologije sa koronarnom jedinicom, za što je uloženo oko 215.000 eura. Približne vrijednosti je i mamograf koji je od skoro dostupan u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Uskoro će biti rekonstruisana i zgrada za neurologiju kao i infektivno odjeljenje. Infrastrukturni ciklus nije zaobišao ni jednu zdravstvenu ustanovu u Crnoj Gori. Specijalna bolnica Vaso Ćuković u Risnu ima posebnu tradiciju, a briga i pažnja koju zaposleni pokazuju prema pacijentima primjer je za humanost. Za rekonstrukciju ove bolnice, koja je u toku, opredijeljeno je više od 2 miliona eura. Primjer istinskog zalaganja i menadžerskih sposobnosti predstavlja Opšta bolnica Bijelo Polje, koja je za kratko vrijeme od ruinirane ustanove postala medicinski centar za ponos državi i svim zaposlenim u zdravstvenom sistemu. U godini za nama, ova ustanova bilježi ulaganja od oko 800.000 eura u infrastrukturu i medicinsku opremu. Nova bolnica konačno će se graditi i u Pljevljima. Objavljen je javni konkurs za izradu projekta za gradnju Opšte bolnice Pljevlja,
čime će se u krajnjem obezbijediti bolji uslovi za rad medicinskog osoblja, omogućiti blagovremeno i sveobuhvatno pružanje zdravstvene zaštite građanima i stvoriti preduslovi kako za ostanak, tako i za dolazak ljekara i uopšte medicinskog kadra u najsjeverniju crnogorsku opštinu. Briga države o javnom zdravlju pokazala se i na primjeru bolnice Meljine, kojoj je prijetilo gašenje, a koja je od 1. marta organizacioni dio opšte bolnice Kotor. Vizija i posvećen rad učinile su da jedinice Zavoda za hitnu medicinsku pomoć dobiju izgled svjetskih zdravstvenih centara. Preko 1.200.000 eura uloženo je u renoviranje i savremeno opremanje 6 novih jedinica hitne pomoći, i to u Podgorici, Plužinama, Gusinju, Ulcinju, Cetinju i Tuzima. Za rekonstrukciju i nabavku potrebne medicinske opreme za centralni objekat u Podgorici izdvojeno je oko 75.000 eura, za jedinicu u Ulcinju 91.000, a na Cetinju 65.000 eura. Zdravstveni sistem je još jednom jasno pokazao brigu o zdravlju svih građana Crne Gore, otvarajući prvi put u Plužinama službu hitne pomoći, za što je uloženo oko 96.000 eura. I stanovnici Gusinja prvi put su dobili objekat hitne pomoći, vrijedan 120.000 eura. I tu se nije stalo. Nastavlja se sa infrastrukturnim ulaganjima, jer nam je cilj da svaka jedinica hitne pomoći bude uređena i opremljena adekvatno potrebama građana. Već su pripremljeni projekti za renoviranje objekata u Budvi, Baru, Beranama, Bijelom polju, Nikšiću. Primarna zdravstvena zaštita stub je i temelj svakog zdravstvenog sistema. Zato smo krenuli u ozbiljnu reformu ovog segmenta. Vratit ćemo izabranim doktorima ugled i epitet čuvara zdravlja naših građana. Novim zakonskim rješenjima u domovima zdravlja bit će dostupne nove specijalističke grane iz paketa usluga na primarnom nivou, a akcenat će biti na prevenciji kroz screening programe, imunizaciju i efikasniji rad savjetovališta. Po prvi put od septembra 2022. godine u Crnoj Gori sprovodi se vakcinacija djevojčica protiv humanog papiloma virusa koji izaziva karcinom grlića materice. Vakcinacija HPV vakcinom investicija je u zdravlje naše djece. Ponovo je intenziviran i screening program za prevenciju oboljevanja od ove maligne bolesti, kao i screening karcinoma debelog crijeva, dok je screening karcinoma dojke podignut na nacionalni nivo. Nabavkom mamografa za bolnice u Kotoru i Beranama, ovaj zlatni standard u dijagnostici i prevenciji karcinoma dojke bit će dostupan u cijeloj državi. U Domu zdravlja Podgorica, zahvaljujući investiciji od oko pola miliona eura, upravo savjetovališta za dojenje, za mlade, reproduktivno zdravlje, dijabetes, kao i škola za trudnice i populaciono savjetovalište, smješteni su u novi, savremeno uređen prostor objekta Nova Varoš radi efikasnijeg rada ovih službi. Rekonstruisan je i Centar za mentalno zdravlje u sklopu Doma zdravlja Kotor, čime je zaokruženo ulaganje u prostornu i tehničko-tehnološku modernizaciju ove zdravstvene ustanove. Kotorski dom zdravlja pokazni je primjer kako jedna zdravstvena ustanova treba da izgleda i da se razvija. U Domu zdravlja Ulcinj završena je rekonstrukcija laboratorije, a investicijom od preko pola miliona eura ova zdravstvena ustanova dobit će još jedan blok, čime će se značajno proširiti kapaciteti i unaprijediti zdravstvena usluga u najjužnijoj crnogorskoj opštini. Predstoje rekonstrukcije domova zdravlja u Budvi, Cetinju i Plavu. Adaptacija i opremanje mikrobioloških laboratorija u 9 zdravstvenih ustanova, koja je počela u drugoj polovini februara, realizuje se planiranom dinamikom. Projekat vrijedan preko 2 miliona eura sprovodi Ministarstvo zdravlja uz podršku delegacije Europske unije u Crnoj Gori, a njime je obuhvaćeno 8 domova zdravlja, i to u Bijelom polju, Beranama, Nikšiću, Cetinju, Kotoru, Ulcinju, Baru i Budvi, kao i specijalnoj bolnici Brezovik. U toku je izgradnja javnozdravstvenog operativnog centra za vanredne situacije u okviru Instituta za javno zdravlje. U periodu COVID pandemije Crna Gora se suočila sa ozbiljnim nedostacima koji su skrenuli pažnju na neophodnost postojanja Centra za komunikaciju i koordinaciju upravljanja vanrednim situacijama u zdravstvu. Izgradnjom ovog centra prevazići ćemo i ovaj problem. Sve infrastrukturne projekte pratila je nabavka nove savremene medicinske opreme. Obezbijeđeni su aparati najnovije generacije, a u narednom periodu nastavit ćemo sa ulaganjima u tehničko-tehnološko osavremenjavanje.
Ni zgrade, ni oprema ne znače ništa ako ne ulažemo u kadrovsku infrastrukturu. Ljekari i medicinsko osoblje bogatstvo su svakog zdravstvenog sistema. Pokrenuli smo proces dodjele specijalizacija i subspecijalizacija s naglaskom na medicinske grane koje su nedostatne. Godišnjim planom specijalizacija i užih specijalizacija za 2023. godinu odobrit ćemo 202 specijalizacije i 28 subspecijalizacija. Samo tokom ove godine u sistem će se sa usavršavanje vratiti 138 ljekara. Pored stručnog usavršavanja radili smo i na poboljšanju životnog standarda zaposlenih u zdravstvu. Uz značajno povećanje zarada, rješavanje stambenih pitanja također je prioritet Ministarstva zdravlja. U saradnji sa stambenom zadrugom Zdravstvo potpisani su ugovori o izgradnji stanova za zdravstvene radnike u Podgorici i Pljevljima, a uskoro će ovaj model kupovine stanova pod povoljnim uslovima biti dostupan i u Beranama, Žabljaku, Cetinju i Kotoru. U prethodnom periodu bili smo jako posvećeni redovnom snabdijevanju apoteka neophodnim lijekovima. Inovirali smo listu lijekova u skladu sa savremenim terapijskim protokolima. Posebno smo ponosni na činjenicu da smo u vremenu globalne krize između ostalog obezbijedili sredstva i proceduru za nabavku lijeka Trikafta za pacijente oboljele od cistične fibroze. Godišnje će država za ovaj lijek izdvajati preko 5 miliona eura. Rezultati su vidljivi i ne mogu se usporiti. Sve ovo jasan je pokazatelj da smo postavili stabilne temelje za oporavak posrnulog sistema zdravstva. Pred nama je svakako još puno posla kako bi izgradili održiv i stabilan sistem po mjeri pacijenta. Potpis svega učinjenog u proteklih godinu dana, pored nas, donosioca odluka i kreatora sistema, nosi svaki zaposleni u zdravstvu, ali i svaki službenik Ministarstva zdravlja i ostalih institucija državne uprave sa kojima sarađujemo. Svi zajedno imamo dovoljno kapaciteta i znanja da odgovorimo našem najvažnijem zadatku, a to je briga o zdravlju i životu naših građana koji, ubijeđen sam, prepoznaju naš trud i rad i koji nam vjeruju.